smanjenja. U tom smislu predlažemo smanjenje poreza na dohodak s 20 na 15%. Time bi, ajmo onako, na prvu izgubile jedinice lokalne samouprave, ali ekonomija je puno kompleksnija od toga. Kada imate nula poreza, onda je prihod u proračunu nula. Ali kad vam je porez 100, to ne znači da će vam prihodi u proračunu biti 100. Jer morate naći jedan dobar omjer da se razvija gospodarstvo i mi smatramo da smo upravo u Sinju, gdje Most upravlja, pokazali da je to moguće. Ima Sinj stopu poreza na dohodak 18%, kao još neki gradovi u Hrvatskoj, dakle spustio je tu stopu, ali prihodi su rasli. A usto ima najsnažnije demografske i socijalne mjere u Hrvatskoj. Ima najveće povećanje prihoda proračuna u Hrvatskoj. To pokazuje da politika niskih poreza ide u korist samih građana, ali ne utječe na proračunske prihode. Vodit ćemo takvu politiku, smatramo da također mirovine moraju rasti i one se trebaju uskladiti sa inflacijom, a osim toga mislimo da se mora ulagati u istraživanje i razvoj i obrazovanje i tako potaknuti naše gospodarstvo. To je jedini put i to će Most napraviti kada dođe u poziciju vlasti.